U vijestima u pola sedam pogledajte. Zašto se već tri dana ne stišava bura oko usvajanja rezolucije o Srebrenici, kakve poruke stižu iz Beograda i šta poručuju građani i političari iz Crne Gore. Nazire li se kraj trogodišnjoj rekonstrukciji Mojkovačke i Bajičke ulice na Cetinju? Šta nova gradska uprava u Nikšiću planira sa balon salom u park Šumi Trebjesa, koja je već duže opasnost po bezbjednost građana? O ovim i ostalim temama opširnije u pola sedam.